Poštovani gledaoci, dobrodošli u prve augustovske vesti u ovoj 2022. godini. Narodna skupština Srbije potvrdila je mandate novim poslanicima, čime je konstituisan novi saziv parlamenta. Nakon verifikacije mandata, poslanici su položili zakletvu koja glasi: "Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu, braniti ljudska i manjinska prava i građanske slobode i po najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije, istini i pravdi." Nakon verifikacije mandata, predsjedavajući Vladeta Janković pozvao je poslanike da potpišu tekst zakletve i predaju ga generalnom sekretaru Veljku Odaloviću. Sednica se nastavlja sutra u 10 sati kada će birati skupštinsko rukovodstvo. Odlučnom diplomatskom borbom predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i Beograda, naročito intenzivno u posljednja 24 časa, uspeli smo da Kvinta i SAD izvrše pritisak na Aljbina Kurtija i da Priština odloži primjenu odluka o registarskim tablicama i dokumentima, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. On je izrazio nadu da je period ispred nas period gdje ćemo u Briselu uz tešku političku borbu probati da dođemo do kompromisnog rešenja. Istakao je da je jučerašnje obraćanje predsjednika Vučića bila molba da sačuvamo mir i stabilnost i molba Kvinti da urazumi Kurtija. Evropska unija pozvala je Beograd i Prištinu na sastanak u Briselu, izjavio je danas portparol Evropske unije Peter Stano i poručio da unija pažljivo i sa zabrinutošću prati situaciju na severu Kosova. Gaz za domaćinstva od danas je skuplji za 9%. Kod Srbijagasa kubni metar gasa je do sada koštao 32,28 dinara, a sada će ga građani plaćati 35,11 dinara bez PDV-a. Gaz je za garantovano snabdevanje posljednji put poskupeo 2017. godine. Saglasnost za povećanje cene dala je pre mjesec dana Agencija za energetiku. Naša zemlja je na prvom mjestu u svetu po smrtnosti od karcinoma pluća, od kog dnevno oboli više od 20 ljudi, a godišnje više od 6.500. 40% njih javi se prekasno, upozoravaju lekari na Svjetski dan borbe protiv raka pluća, ukazujući na značaj rane dijagnostike, pravovremenog lečenja i edukacije. 2018. godine odlučeno je da i opština Stara Pazova ima svoju manifestaciju. Iz više decenijske mesne slave Sveti Ilija nastali su dani opštine Stara Pazova. Ovogodišnju dvodnevnu manifestaciju pod pokroviteljstvom lokalne samouprave obeležit će višečasovni koncert na trgu doktora Zorana Đinđića 2. augusta 2022. godine, kada će na gradskom trgu nastupiti Hariš Džinović i Ana Bekuta. I ove godine se očekuje dolazak nekoliko delegacija bratskih i prijateljskih opština kako iz Srbije, tako i zemalja u regionu. Slavska liturgija biće služena sutra u hramu Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi. U periodu održavanja slave Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi saobraćaj će biti preusmeren zbog potpune obustave saobraćaja na delu putnog pravca Stara Pazova – Stari Banovci. Zabrana saobraćaja u oba smera odnosi se na deo ulice Svetosavska od raskrsnice sa ulicama Jovana Popovića i Partizanske do raskrsnice, odnosno kružnog toka ulica Podunavskog partizanskog odreda i Vuka Karadžića. Smer iz centra Stare Pazove ka autoputu vršit će se Partizanskom ulicom Jana Sikore i Podunavskim partizanskim odredom, dok će se ulicama Podunavski partizanski odred Branka Radičevića i Jovana Popovića kretanje vozila vršiti smerom sa autoputa ka centru Stare Pazove. Ova odluka važi do srede 3. augusta do 12 sati, a tokom održavanja manifestacije saobraćaj će regulisati saobraćajna policija. Obaveštavamo građane opštine Stara Pazova, ali i sve vozače koji koriste putni pravac kroz centralnu radnu zonu na putnom pravcu Stari Banovci – Krnješevci, da će od danas biti obustavljen saobraćaj na deonici od kružne raskrsnice kod staropazovačkih bazena do novoizgrađene kružne raskrsnice kod fabrike nemačke kompanije MTU.
Saobraćaj na ovom delu puta će biti obustavljen zbog ranije najavljenih radova na potpunoj rekonstrukciji putnog pravca Stari Banovci-Krnješevci, a prva deonica na ovom putnom pravcu koja će dobiti nov put je spomenuta deonica između dve kružne raskrsnice. Opština Stara Pazova je za ovu investiciju u putnu infrastrukturu izdvojila blizu milijardu dinara, a obuhvata rekonstrukciju gotovo 30 km puta. Obustava saobraćaja na pomenutom pravcu trajaće u zavisnosti od same dinamike izvođenja radova na izgradnji novog puta. Iznad većeg dela zemlje sutra će biti pretežno sunčano, posle podne se uglavnom na zapadu i jugozapadu zemlje uz lokalni razvoj oblačnosti očekuju kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Temperatura ujutru do 19, a maksimalna dnevna od 28 do 33 stepena. Pratili ste vesti. Prijatno veče uz RTV Stara Pazova.